Srbija je vodeća evropska zemlja po broju obolelih od karcinoma grlića materice. Svakog dana u Srbiji jedna žena umre od ove bolesti i 4 žene se razbole. Ta visoka incidenca govori o tome da je nedovoljan odziv žena na preventivne preglede i da postoje mnoštvo faktora koje utiču na to da se imunitet žene naruši i da dođe do obolevanja od ove opake bolesti. Faktori rizika za nastanak karcinoma grlića materice su već mnogo poznati. Pre svega humani papiloma virus, koji predstavlja, da kažemo, okidač za ovu bolest i koji je u fazi istraživanja, zbog kojeg se dovelo do toga da postoji nada u vakcinaciju, jer ona nije dala sve rezultate koji su bili očekivani od toga. Zatim, razni kofaktori koji utiču na to da se taj humani papiloma virus ugrade u ćeliju, podstakne određeni maligni rast te ćelije, a to su pre svega herpes virus, hlamidija, mikoplazma, ureaplazma, dakle sve one infekcije koje se mogu preneti rizičnim seksualnim odnosom, pa to naročito ističem kao jedan od faktora rizika. Zatim, svi oni faktori koji dovode do imunodepresije, odnosno do smanjenja imuniteta u organizmu. Zatim, faktori loše ishrane, zbog čega je možda i Srbija na tako visokom mestu, pušenje i razni ostali socijalni faktori. Što se tiče samog otkrivanja karcinoma grlića materice, na svu sreću to je vrlo lako. Cilj čitave kampanje i nacionalnog programa koji se sprovodi u Srbiji jeste da se na vreme otkriju premaligna stanja, znači ona stanja koja mogu svojim trajanjem dovesti do pojave karcinoma. Ta stanja se otkrivaju Papa Nikolao testom. Papa Nikolao test je savršen test, znači on je vrlo jednostavan, izvodi se tako što se prilikom ginekološkog pregleda obrišu oljuštene ćelije sa grlića i iz grlića, stavljaju na predmetno staklo, posmatraju i zatim se ono čitava. Papa test nije dijagnoza, to je samo screening, znači metoda koja će izdvojiti žene rizične grupe i žene kojima je dovoljna dalja kontrola jednom godišnje. Ovaj test je jako bitno da se izvodi pripremljen, znači da ginekolog koji radi test dobro uzme uzorak, u novije vreme se sve više insistira da to budu drvene špatule i plastične četkice, a nikako vatne. I s druge strane, pacijent koji mora biti upoznat da dan pre pregleda ne treba da stavlja vaginalete, da nema seksualne odnose i da ne vrši ispiranja.